Sama knjiga se zove Muzičko pozorište kao sinteza, ali je ona sinteza zapravo višestrukog i višeslojnog bavljenja muzičkim pozorištem profesora Pajića i kao pedagoga i kao teoretičara, ali i kao stvaraoca, pošto on sam bio reditelj koji je režirao operete, mjuzikle i druge žanrove muzičkog pozorišta. Ono što je zanimljivo reći jeste da ova knjiga nije istorija muzičkog pozorišta, zapravo ona i postavlja pitanje šta je to muzičko pozorište i kako ga mi možemo definisati, da li su to samo neki klasični, da tako kažem, žanrovi muzičkog pozorišta kao što su pomenuti opereta, mjuzikl, opera i tako dalje, ili nešto drugo. I zapravo profesor više razvija tu tezu da se muzičko pozorište može shvatati kao jedna sinteza dva toka. S jedne strane imamo nešto što se zasniva na dramskoj radnji i na podražavanju života i stvarnosti i da je drugi tok zapravo tok jednog apstraktnog umetničkog mišljenja, apstraktnih struktura koji odgovaraju muzici i da pozorište, dramsko pozorište od muzike dobija strogost forme i strukturisanost, a da muzika i muzički izraz zapravo od dramske književnosti i dramskog pozorišta dobiju životnost, emocionalnost, kao što sam profesor kaže, trodimenzionalnost. Tako da bi ja ponajpre rekao da je ova knjiga zapravo istorija jednog složenog dijalektičkog odnosa između muzičkih i dramskih aspekata u pozorištu, kako su se oni kroz istoriju razdvajali, gde je muzika odnosila prevagu u odnosu na dramsko i kada je dramsko odnosilo prevagu u odnosu na muzičko, sa tom jednom idejom sinteze kao nečemu čemu se teži, što se neće nužno ostvariti ili se ostvarivalo u nekim periodima, pa je onda bilo zaokreto u nekom drugom pravcu. Ali mislim ta teatralizacija muzike, muzikalizacija pozorišta, da su to zapravo ključni fenomeni kojima se ova knjiga bavi.